Opštinski odbor Srpske napredne stranke Šid, saopštenje za javnost. Mi odbornici Srpske napredne stranke Opštinskog odbora Šid odlučili smo da poučeni događajima koji se dešavaju u Skupštini grada Beograda ustanemo i zaštitimo institucije opštine Šid i ne dozvolimo teror i nasilno ponašanje. Šid je opština vrednih i dobrih ljudi, mjesto gdje se proizvodi najbolji sremski kulen i piju najbolja vina. Prestonica kulture je stanište Šumanovića i Bosilja, a ne opština mržnje i nasilja. Smatramo da Šid treba da ostane opština koja ide napred, ubrzano se razvija, u kojoj se ostvaruju nova radna mjesta, grade škole, putevi, u kojoj se stvaraju bolji uslovi za život svih građana. Mi odbornici Srpske napredne stranke, koje su građani birali ogromnom većinom glasova, dužni smo da interese građana štitimo u ovoj važnoj instituciji kao što je Skupština opštine Šid, a ne na ulici. Ostavimo ovdje dok nadležni organi ne počnu da rade svoj posao i obračunaju se sa nasilnicima.